now I don't know what to do. Lejla Hodžić dolazi iz Srebrenika, ima 20 godina. Rekreativno se bavila odbojkom, dok sada redovno ide u teretanu. Završila je opštu gimnaziju u Srebreniku, sada je student Fakulteta elektrotehnike u Tuzli, odsjek računarstvo i informatika. Govori engleski jezik, a naučila je i osnove njemačkog i latinskog. I need your love, I need your love, I need your la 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 la.